i posljedno da došli u prvi epizod na mom kanalu. Ja sam Serbian Gamer i tek sam ustao. Odlučio sam da snimim ovo kao prvo epizod na kanalu zato što je lagano baš da se snima. Uglavnom na kanalu, što se tiče njega, uglavnom će to da bude Minecraft, znači mini igre, sve. I ova igra je verovatno jedan od najboljih fudbalskih menadžera. Ali evo, ovo je, igram s Arsenalom kao što vidite, ovo je grupa za Ligu šampiona. Tu je Lazio, Sevilla i Fenerbahče. Levante je napravio ponudu za Artetu od 2 miliona, a ne ide Arteta nigde. On je legenda, je legenda tima, tako da ne da ga prodam. Tražit ću eto 19 miliona, nema i toliko. I da, što se tiče rasporeda, imamo prvo 3 prijateljske utakmica, pa West Ham, pa Manchester City, pa Manchester United, pa Sunderland u ovoj epizodi. A ja ću, neću snimiti ove 3 prijateljske utakmice, to odmah da završim da mi se ne bi dugo renderovalo. I tako da idem sad ja na te utakmice. Kao što vidite, snimam preko Hypercam. Pauzirat ću sada i vidimo se kad ja sve ovo završim. I evo nas nazad. Da vidimo. Igrat ćemo, samo da ja podignem sliku. Da, sa West Hamom prvu utakmicu. O, stiže Deportivo za Artet. Traži. I Levante i Deportivo su se borili za Artetu. Ali kod nikoga neće otići, izgleda. Osim ako nisu ludi, a prihvate ovu ponudu. 10 miliona zapravo. Rosicki je najavio povlačenje iz fudbala. Zatim, da, Juventus je bio zainteresovan za Courtois i poslao je 49 miliona, sumu novca 49 miliona. Deportivo je povukao, naravno. A sada idemo sa West Hamom. Ovo je vatrena epizoda. Ovo će biti nevjerovatna epizoda. Pošto imamo dva rivala. Onda imamo jednog težeg protivnika, West Ham. Da, i jednog onog laganog, Sunderland. Ali sve je moguće, čak i da izgubimo od Sunderlanda. Da, koga zanima, evo, 5-0, 9-0 i 6-0. Nešto bilo je dosadno gledati sve te silne golove, kad nigde ne idu. Da vidimo, Giroud je u odličan form, Ramsey baš i nije. I da, ne igra Debussy nego Bellerin, to je kao, tako je i ovako uživo, tako je i u stvarnosti, da. Ogbonu i ništa. Sanchez je faulirao, ja mislim, Ogbonu. I žuti za Sancheza. Sanchez, Ozil, ništa od ove šanse. Cazorla, Sanchez, ništa, evo gola zapravo. Mesut Ozil. Prvi gol u Premier ligi, Mesut Ozil. Idemo. Ramsey, Giroud, Ozil, ništa. Sanchez, Ozil, Giroud, ništa. Valencia probija po strani, ali Bellerin zaustavlja. Koja je zver Bellerin? Možda će dobiti crveni, neće. Koja zver? Hector Bellerin. Vodimo 1-0 u prvoj utakmici Premier lige protiv, pa dobro, može se reći malo težeg protivnika. Mesut Ozil, strelac u 4. minutu. Ništa, evo novi prilik, Sanchez. Ozil, izbunio sam se, ne znam ko je štirao do kraja. I to je bilo to, da.
prvi meč u Premier Ligi smo dobili. Sad Borussia za Courtois se bori. Da, prešao je u Borussia Dortmund. Courtois. Sunderland, Leicester. A evo, mi ćemo baš igrati protiv Sunderlanda, pa on Sunderland pa Leicestera. Eto, a sad su baš ta dva tima igrala. Aguero, Sanchez, još Ozil, David Silva, Toure, Cazorla, Debussy, Hart. Sigurno ima neko bolje od Debussya, da. Pa da, Mertesacker. Ima i ovdje, da. Pa i Giroud je bolji. Dobro. Vidimo. 0-0, pa naravno prvi minut na Emiratima. Čeh brani u drugom minutu zapravo. Ok, evo dobre prilike za Ozila. Sanchez, ništa. Ja mislim da je čak i vratio loptu nazad, nisam uspio da vidim. Ozil. Korner za Arsenal, izgleda je Hart nekako odbranio. Sanchez, Ozil i evo gola Olivier Giroud. 1-0, neću da se derem baš. Ali dobro, 1-0, ok, da li će da... da, 1-1, David Silva. Ne, ovo radi sada će da pretegne, ne, Čeh brani. Ok, evo, dobre prilike, Wilshere, kako god. Perica, Mertesacker, da. Mertesacker dobija žuti. Neće, hoće, 2-1 za City. Aguero. Evo, Giroud, Hart brani. Poluvreme 1-2 na Emiratima. 59.000 ljudi je došlo i 540 od mogućih 60.432. 60.000, da. Ne, Mertesacker, kakva greška, jo bože dragi, kakva golčina Bonija. Kakva greška i Remzija i Sanchez. Da li može da ublaži poraz? Ništa, ne može. Uništio nas je City, 3-1. Wow, 11 smo minus 1 gol razlika. Ovo nas je baš ubilo. A baš sljedeća utakmica sa Unitedom. Jako teška utakmica, mi moramo da se iščupamo iz krize. Evo pre toga ždreb za kup. Dobili smo, neću da se patim da čitam ovo ime. Te Championshipa, treće lige, nacionalne lige, jo bože te zadnje. Ja sam uvijek htio dignem sa Viganom. Vigan. Sam da je nađem s kim su oni zapali. City United zanimljivo. Vigan je dobio Liverpool. Ja će da ih ubiju. Mislim Liverpool. Da, evo piš koga smo izvukli. Evo, dobro. Joj, sad United, moram barem jednu utakmicu u težu dobiti. Sanchez bez golova, a Schweinsteiger dao jedan. I ima asistenciju, puno bolje nego Sanchez. Mata, Rooney, De Gea ko voz. Kao voz. Ok, mi igramo u crvenim dresićima. Manchester United. Šta je ovo? Ne, to! Penal, da li će prvi gol Sanchez dati na trećoj utakmici top? Da, tačno protiv Uniteda. Koji igraju u belim dresićima, a mi u crvenim. Ozil i... Joj, De Gea. Šta čovjek radi i... To, Jack Wilshere, zar ne? Wilshere. Ok. Imamo 2-1, ali 2-0, 2-1, da. Wow.
Depay. Ne, Mata, ja, bože, dragi. 2-2, da li je realno? 2-0, 20 minuti, uspjeli su do kraja poluvremena se vrade skroz u igru i možda će čak i povesti na Emiratima koji su još puniji sada. Samo 21 čovjek je potreban, ne. 31 čovjek je potreban da se da budu puni Emirati. Neverovatno. Jack Wilshere, nemoj zezat, moramo dati jedan gol. Mati, ajde, pa je nas ubio. Ne može ovo raditi, sada će ući, neće, dobro. Ovo je jako loše, da. Imali smo pobjedu onako sigurno, ali Depay 2 gola dao, joj bože, kako je to uspio. Sunderland, evo, zadnja utakmica danas. Jedan bod iz 2 derbija je loše. To je ovaj Lens, vrate, 2 utakmice, 3 gola, dok Sanchez ima 3 utakmice i 1 gol. I to jedan iz penala, baš protiv Uniteda da je bio. Idemo dalje. Evo ga, ovog puta mi smo u žutim, a oni u crvenim dresićima. Cazorla, Sanchez, evo ga, Ozil, Jack Wilshere, bravo. Ozil i... Wow. Kako je ovo uspeo da skine Giroud. Kako mu je ovaj šut odbrani, pa ja ne verujem. Nema veze. Vodimo 1-0, ali treba nam malo gol razlika, pošto u -1 smo sa gol razlikom, ali sad smo 0, pošto smo dali gol, ali to treba do kraja izvući. Ali 0 gol razlika posle 4 utakmice za Arsenal je to malo loše. Evo ga, Sanchez, Ozil, ništa. Da li je ovo kraj? Da. Sad malo da pogledamo šta smo sve uradili u ovoj epizodi. Rekao sam da se Rosicki povukao, a evo tabela. Samo da još jedno kolo okrenem. Mislim da je Liverpool Chelsea utakmice, ne? Newcastle. Ništa da ću moći da... Gengamp. Evo i oni se bore. Ali ne. Neće Artetu prosto da dobiju, pa neće. Sve kad igrali, evo ga, sa Crystal Palaceom. A još nismo ni završili mjesec savršeno. Prvi je Liverpool sa 12 bodova i 10 gol razlika, 14 golova je dao. Chelsea isto ima 12 bodova, 10 gol razlika, ali manje dao golova. A City je isto sa 10 gol razlika, 12 bodova. Ispod njih je Tottenham. Imali su sve pobjede, ali su u posljednjem kolu odigrali nerešeno. Manchester United je 5. sa 2 pobjede i 2 remija. Everton je 6. isto kao i mi, samo što imaju 3 gol razliku. Norwich je, pa da mi smo 7, da. Norwich isto kao i mi, ali u zoni ispadanja jedini tim kojima ne mogu da pročitam ime su ovi AFK Bauer. A onda Aston Villa nijednu pobjedu, 4 poraza, 4 gola dali i 15 primili. West Bromwich ili Brom, 4 poraza također, 12 golova dali, zapravo 0 dali i 12 primili. Wow, nisu dali ni jedan gol u sezoni posle 4 kola. Evo imamo najbolji naš strelac je vjerovatno ne. Imamo mi strelca ovdje. Da, Jack Wilshere kako god. Sa 2 i to tek na 23. mjestu.
koliko smo mi zapravo loši. Eto, prosto da skipnemo transfer, ok, završen. To je to. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!